Anelija Ahmić odala skandaloznu informaciju o Marku Janjuševiću i Janjušu. Izlanula se u programu, pa shvatila da je sve snimljeno. Anelija Ahmić i Marko Janjušević Janjuš su imali velike planove. U nedavnom razgovoru sa Đoletom Kraljem, Anelija Ahmić je pokazala izuzetnu emotivnu reakciju na pominjanje Marka Janjuševića i Janjuša. Kada ju je Đole upitao kakav je utisak na nju ostavila Slađa Poršalina, Anelija je istakla da je trebala da bude kuma njoj i Janjušu, uz blagi osmijeh na licu. Đole je potom otkrio da je Janjuš često posećivao pub, dok je on bio u realitiju, provodeći vrijeme ispijajući čaj. Međutim, Anelija je odreagovala veoma burno, zamolivši Đoleta da ne spominje Janjuša. Trebalo je da bude kuma Janjušu i meni, istakla je Anelija, prilikom čega se osmihivala. On je često dolazio u pub kad sam ja bio u realitiju i pio čaj, dodao je Đole. Nemoj ga spominjati, molim te, istakla je Anelija. Anelija Ahmić je svojim učešćem u realitiju skrenula pažnju javnosti na sebe, a posebno je interesantan bio njen odnos sa Markom Janjuševićem Janjušem. Njih dvoje su imali blizak odnos tokom realitija, što je izazvalo različite spekulacije i komentare javnosti. Kasnije je ostala u drugom stanju, ali kako Janjuš nije bio spreman da preuzme odgovornost, Ahmićeva je odlučila da ode na kiletažu, što je učinila tokom boravka u Eliti 7. Sada je sve prisnija sa Mateom Matijevićem, koji je mlađi od nje, a trenutno su bliski prijatelji. Kako je sama istakla, njoj je najbitnije da joj Mateja izmami osmijeh, što definitivno učesniku ide za rukom.